Ona se odnose zapravo na podršku preduzetnicima koji već posluju nešto duže, početnicima u poslovanju i ženama i mladima u poslovanju. U skladu sa tim, Ministarstvo privrede izdvojilo 600 miliona dinara za sva ova tri programa, što znači da su programi koncipirani tako da su u jednim delom bespovratna sredstva se dodeljuju preduzetnicima, a drugim delom su povoljni krediti Fonda za razvoj. Predstavit ću ukratko sva tri programa. Dakle, kada govorimo o firmama koje već posluju nešto duže, to su razvojni projekti. Za taj projekat, odnosno za taj program, Ministarstvo privrede je izdvojilo 350 miliona dinara i on je koncipiran tako što se u zavisnosti od investicije koja je potrebna preduzetnicima, 20% dodeljuje bespovratno, a 70% kroz povoljne kredite Fonda za razvoj, odnosno 30% za one privredne subjekte koji su svoje poslovanje registrovali na teritoriji opština koje pripadaju četvrtoj grupi po razvijenosti. Kada je u pitanju program za početnike, tu je nešto veći iznos bespovratnih sredstava, dakle tu mogu konkurisati svi oni koji posluju do 2 godine i oni koji će se registrovati u tekućoj 2022. godini. Odnos je 30% bespovratnih sredstava, 70% kroz povoljne kredite Fonda za razvoj, odnosno 40% procenata bespovratnih sredstava za one koji su registrovani na teritoriji opština koje su manje razvijene, odnosno devastirane i pripadaju četvrtoj grupi. I ostaje nam treći program, to je program za žene i mlade. On je ove godine ponovo raspisan. Kad kažem ponovo, prošle godine je bio pilot program i uspešno se realizovao od strane Ministarstva privrede. Zašto mlade i žene? Zato što smo negde kroz analizu shvatili da je njima nešto više potrebnija podrška i pomoć, da su osetljivija grupa. Tako da za njih je izdvojeno 100 miliona ukupno, znači budžeta po ovom programu i program je koncipiran takođe kao i kod početnika, 30% bespovratnih sredstava, odnosno 40% za privredne subjekte koji su na teritoriji nerazvijenih opština i ostali iznos, znači 70% kroz kredit, povoljne kredite Fonda za razvoj. Šta se može nabaviti kroz ove programe? Preduzetnici mogu nabaviti, znači to su namenska sredstva, mogu nabaviti opremu, dostavna vozila, adaptirati, rekonstruisati, kupiti poslovno proizvodni prostor, mogu kupiti softvere specijalizovane za njihovo unapređenje njihovog nekog proizvodnog ili poslovnog procesa i ostale neke usluge, odnosno sredstva koje se mogu koristiti kroz ove programe, sve zavisi koja je grupa u pitanju, odnosno na koje se program odnosi. A za sve one kojima je neophodna nova oprema za unapređenje njihovog poslovanja, očekujemo u narednim danima, ja se nadam i već početkom marta, program za nabavku nove opreme. Program raspisuje takođe Ministarstvo privrede, ide u partnerstvo sa odabranim komercijalnim bankama i takođe imamo jedan deo bespovratnih sredstava. Tu je izdvojeno 10 miliona dinara iz Evropske unije, su to sredstva, do sada najviše izdvojena po ovom programu i drugi program su investicioni krediti, takođe dobra stvar, takođe za nabavku osnovnih sredstava, opreme i ostalih potrebnih stvari za poslovanje i unapređenje poslovanja. I tu će se izdvojiti takođe 10 miliona evra iz Evropske investicione banke, Evropskog investicionog fonda. Tako da će tu ukupno biti 2,5 milijardi dinara bespovratnih sredstava, to je 4 puta više nego što je do sada inače bilo, kad je pitanje podrška u okviru bespovratnih sredstava. Tako da pozivam sve zainteresovane koje planiraju ili koje već imaju neku ideju da poslušaju programe, da se obrate koleginici Maji ovde u Pirotu i naravno meni ko bude bio van ovog okruga da dobije sve potrebne informacije vezane za konkurisanje.